Bismillahirrahmanirrahim. Kako ćeš ti prepoznat da je to zabranjeno u islamu kad nisi naučio? Ne znaš šta je širk, ne znaš šta Allah Dželešanuhu ne voli, ne voliš tamo gdje se o tim stvarima govori. To ti je osnova vjere. Osnova je vjere, tevhid, ono što narušava, pa makar to bilo u tvojim očima, ma pusti to, šta širk, šta kipa i čemud. Baš me neko pitao, braće, razgovarali smo tako. Ne vjerujem, kaže da u 21. vijeku ima ljudi koji će napraviti kamen, pa će njemu robovati i oko njega nešto prezvijati. Dobro je rekao, šta misliš? Šta misliš ti, kakav je širk taj isti u današnje vrijeme koji ljudi posvećuju tako? Rekao, šta ti misliš da je to kip? Samo ono što ljudi... Eto ti rekao, pogledaj mezara kod mozolija, koliko ljudi se danas... Klanjaju i tavafi oko nja i dole uče i staju na njima i mirno staju i minu šutne i ovo i ono. Misliš ti da je to daleko od toga? Šeitan je promijenio samo strategiju. On hoće da se obožava nekom mimo Allaha Dželešanuhu. Ko je taj neko? Da li će biti on sam? Da li će to biti obični kamen? Da li će to biti u bilo kojem, to je šeitanu nebitno. Njemu je bitno da ti ne robuješ Allahu Dželešanu. A na koji način ćete te odvesti? To je njemu nebitno. Da li ćeš ti što kaže, brat, ti tu? Toliko da robuješ svojim strastima, zaboraviš nama, zaboraviš sve ostale stvari. Dakle, šta je ovdje? Čovjek ne što kaže širk ovdje sad, ne spozna šta je širk. I onda je sve lako. Sve njemu ravno da mora. Gdje god, u koju god rupu padne, isto mu je. Ne zna šta je širk i šta je. I najgore što se dešava poslije, govorimo sad, vraćamo izvan ovoga. Braća što razgovaraju o tome. Ja sam širk ko da, što bi se reklo, ne mogu prepoznati, braća, taj širk. Ja sam da, širko da. Šta mislite sad, evo jedna slika oko Kabe. 360 kipova i dolaze mušlici Meke ili arapski mušlici i dolaze, obilaze koga, uzdižu te kamenove kipove. I šta mislite ovo što smo mi malo prije govorili? Isto tako čovjek napravio spomenik veličine 3 ili 4 metra. I svaki godine obilazi se to, te... Ima li kakve razlike u osnovi? Ovi će samo reći, to je prisjećanje na žrtve, a šehetan je svoj cilj ispunio. A sad je najbolja generacija. Poslaniku nisu ništa napravili. Niti obilježi, čak kao što smo govorili u prvim versovima. Ne smije se uzdizat kapor koliko pedalj, ne smije se obilježiti bijećom, ne smije se na njim ništa graditi. I onda ljudi tamo, ovo je šehijsko obilježje, i tako da, i koliko ne prepoznaju, ajde daj, evo pitajte koga god hoćete, da mu je brada, ne znam koji, većinu daje, šta je hukmu ti spomenika, vidite šta će vam reći.